26 Nigerijaca stiglo je u siječnju u Split kako bi učilo o pomorstvu. Njihov polugodišnji boravak financira nigerijska vlada, a uskoro bi ih se još 200 moglo obrazovati u pomorskim školama u Splitu i Zadru. Samuel i Varebi svoju budućnost vide upravo u pomorstvu. Samuel kao kormilar. U budućnosti bih volio biti pomorac, to mi je želja. Ploviti, posebno gledati svijet s palube. Kada završim ovu školu, volio bih biti veliki strojar, pravi morski vuk. Želim postati najveći i najbolji strojar na moru na cijelom svijetu. Mi smo Nigerijci. U našoj zemlji vlada je odlučila investirati novac u edukaciju. Imamo veliki broj nezaposlenih, ali oni nemaju dobru edukaciju. Vlada je stoga investirala novac u edukaciju mladih ljudi kako bi sutra oni imali budućnost. Evo, zato je ova grupa tu u Hrvatskoj. Svakodnevno već više od mjesec dana predano slušaju i uče od splitskih iskusnih pomoraca koji su ovoga puta kapetanske strojarske pozicije na brodu zamijenili profesorskim. Ovu simbiozu hrvatskog pomorskog znanja i iskustva te želje za učenje mladih Nigerijaca prepoznali su u Split Ship Managementu. Afrički pomorci, za razliku od hrvatskih pomoraca, mislim da ima ipak velika razlika. Što se tiče samog iskustva na brodu, tradicije i samog obrazovanja. Dosta sam plovio po Africi, počeo od Južne Afrike, pa sve gore preko Senegala, Ghana, pa Sjeverna Afrika, Alžir, Tunis, sve te zemlje. Opisali bih kao pomorce koji imaju volje, koji imaju volje za naučiti, ali nemaju još dovoljno samog znanja ni iskustva. Ali uz zalaganje, uz njihov trud, oni, ja mislim da to mogu postići jedan zavidan i dobar nivo. Istina, jesmo jedna među jačim pomorskim zemljama što se tiče znanja, ali što se tiče brodarstva, tu baš i nismo. Jeli? A u svakom slučaju, mi smo mala zemlja, ali tu je velika tradicija pomorska iza nas i tako da je tu skupljeno jedno veliko znanje vezano za pomorstvo, brodove i slično tome. Većina naših hotela zimi ne radi ili je prazna i da bi vrlo dobro došlo kad bi tu postojalo nekakvo školovanje koje bi trajalo kroz zimski period. Po uzoru, na primjer London, u Londonu imate oko 50.000 stranih studenata koji se školuju. U Rotterdamu ih imate 10.000, pa ne vidimo razloga zašto ne bi u Splitu recimo bilo 1.000 stranih studenata koji bi se tijekom zime školovali. Dosta nam je i pomoglo što naši pomorci imaju dobru reputaciju, dobre reference u državama kao što su Nigerija, Kamerun, Angola. Nigerija, Kamerun i Angola bilježe čak 6-7% gospodarskog rasta i to najviše u naftnoj industriji, kako na platformama, tako i u prijevozu nafte. S druge pak strane, njihov školski sustav nije toliko razvijen kao naš, tvrdi Božić, te upravo budućnost naših srednjih škola, fakulteta i učilišta vidi u pružanju izobrazbe studentima iz Afrike i Azije. Ako sve bude u redu, još 200 nigerijskih studenata ovdje bi u Hrvatskoj nastavilo svoje školovanje. I tako bi još jednom postali priznati kao pomorska zemlja sa velikom tradicijom, ali i obrazovanjem pomoraca.